O samom usvajanju zakona o Visokom sudskom i tužilačkom vijeću predsjednik VSTV-a Halil Lagumdžija kaže da je u septembru tokom boravka u Briselu razgovarao sa strukturama Evropske komisije koje su mu rekle kako će tražiti od izvršne i zakonodavne vlasti u Bosni i Hercegovini da se zakon usvoji do kraja ove godine. Ponovio je svoj stav da je postupak izrade nacrta zakona nedovoljno transparentan. Znate moj stav, ja već dugo govorim da ovaj postupak nije dovoljno transparentan. Nije dovoljno transparentan, već negdje tamo u proljeće, ja sam to shvatio, pozvao sam vijeće da se maksimalno mobilišemo, da radimo mi na svom draftu zakona, da moramo imati gotova rješenja i sutra kad dobijemo neki draft od obrađivača Ministarstva pravde ili u konačnici predlagača vijeća ministara, da možemo promptno reagovati. Transparency International ponovo ukazuje na nedostatke i odredbe koje mogu biti predmet zloupotrebe ili pogrešnih praksi. Ono što je bitno napomenuti jeste da nisu ovim novim zakonom, koliko bude usvojen zaista u ovoj formi, da nisu dovoljno precizirane odredbe o kriterijima za izbor članova vijeća, da nije dovoljno preciziran proces imenovanja sudija i tužilaca, također da se nije dovoljno radilo na sprečavanju sukoba interesa, odnosno da ove odredbe nisu dovoljno precizne, a također ono što je boljka i prethodnog zakona i izmjena i dopuna zakona jeste naravno provjera imovine svih nosilaca pravosudnih funkcija. O svemu se na društvenoj mreži X oglasio i Davor Bunoza, ministar pravde Bosne i Hercegovine, između ostalog rekao je: Raspravljati o netransparentnosti u fazi radnog materijala koji je upravo Ministarstvo pravde BiH dostavilo svima samo po sebi je kontradiktorno. Tvrdnje da je Ministarstvo pravde BiH nekog isključilo u izradi ovog zakona također je neosnovano. Činjenica je da Evropska unija od naše zemlje čeka konkretne rezultate i usvajanje prioritetnih zakona, među kojima je i zakon o VSTV-u. Jasan zadatak je postavljen pred Bosnu i Hercegovinu. Pitanje je hoće li zakon biti usvojen do kraja ove godine.